Do sada se nije niko bavio tim problemom, a na koji način osobe koje iz određenih razloga ne mogu da ostvare komunikaciju telefonom sa vatrogascima, da dojave požar, i onda je na predlog jedne sugrađanke naše ekipa iz Vatrogasnog saveza grada Novog Sada i prvog udruženja za ekologiju i zaštitu dejstva vatre EcoFire razradila taj predlog. Napravili smo komplet ideju šta sve treba da bi se uveo taj sistem i tehnička podrška koja postoji trenutno i koja može da se uvede da licima koji imaju taj problem da mogu oni samostalno da jave o požaru putem SMS poruke.